normalni ljudi vole iz tog perioda, a to je taj... Volimo izraz normalno. Da, pa dobro, naravno, niko normalno ne voli rat, ne voli razaranja. Naravno, ali mora realno da razmišlja se. Ali kad se setite toga i kad mislite o tom periodu, zaboravlja se jedna komponenta, jer mediji danas u suštini spinuju to i onda vraćaju na priču Jugoslavije. Ali zaboravljate komponentu socijalizma. Znači, socijalizam, gde god... Razgovarat ćemo o socijalizmu, opet idemo u Kosovsku Mitrovicu. Mladene... Čujemo što se dešava, Mladene. Mladene, šta se to dešava novo i koje nove informacije imaš? Pa evo, u toku je istraga i dalje u toku...